7. maj 2001. godine. Polaganje kamena temeljca za obnovu čuvene Ferhat-pašine džamije u Banja Luci prekinuto je vandalskim neredima u kojima je ubijen Murat Badić iz Cazina. Desetine ljudi je povrijeđeno, polupana je većina autobusa i privatnih vozila koja su tog dana stigla u Banja Luku. Napadnuti su građani koji su došli prisustvovati ovom činu, predstavnici islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, brojni domaći i strani gosti. 4000 demonstranata je kamenovalo i tuklo 300 Bošnjaka koji su prisustvovali ceremoniji postavljanja kamena temeljca. Mnogi su sa povredama primljeni u Banja Lučku bolnicu. Ceremonija je kasnije obavljena u tajnosti i pod velikim osiguranjem. Ferhadija, zadužbina Ferhat-paše Sokolovića, izgrađena je 1579. godine, a 1950. godine uvrštena je u kulturnu baštinu Bosne i Hercegovine, potom i na listu spomenika svjetske baštine pri UNESCO. Ferhat-pašinu džamiju srušila je vojska Republike Srpske 7. maja 1993. godine. Ovaj datum u Bosni i Hercegovini se obilježava kao Dan džamija. Upravo na taj dan, 7. maja 2016. godine, bit će otvorena obnovljena Ferhadija. Tokom obnove pronađeno je oko 70% starih fragmenata koji su bili bačeni na obližne deponije, a koji su danas ugrađeni kako bi se sačuvala autentičnost džamije.